Ovogodišnji 1. septembar, dan grada, bit će bogat i raznovrsan. Programi će se održavati od 26. augusta do 4. septembra. Besplatno su, sve posjetioci mogu praktično da se sastavljaju u tri grupe. Kvalitetan muzički program, manifestacije koje organizuju gradske ustanove kulture i obrazovne ustanove i svečana sednica Skupštine grada koja će se održati 1. septembra u 10. časova. Za organizaciju Dan grada ove godine u budžetu je planirano 2,4 miliona dinara, što je bilo dovoljno. S obzirom na to da smo se trudili da gde god je bilo moguće napravimo određenu uštedu i da su neki od učesnika u programu poput Vojvođanskog kamernog orkestra grad u Subotici donirali svoj koncert. Kada je reč o kulturno-zabavnom programu u pitanju izvođača za koje smo smatrali da svojom muzikom i ponudom mogu da zadovolje ukus široke publike u našem gradu. U četvrtak 1. septembra sa velike bine postane na Trgu Slobode Subotičkoj publici će se od 22 do 23 časa gala programom predstaviti Budimpeštansko operetsko pozorište, a istog dana od 23 do 24 časa zakazan je koncert akustične gitare na kome će se našim sugrađanima predstaviti Peli Ban, rock pevač i kant autor iz Budimpešte. Za ljubitelje klasične muzike 1. septembra od 20.30 do 22 časa na Trgu Slobode koncert će zahvaljujući prvenstveno našem sugrađanju profesoru violine Milošu Nikoliću održati Vojvođanski kamerni orkestar. O tom koncertu će nešto kasnije Miloš Nikolić više reći. U petak 2. septembra takođe na Centralnom gradskom trgu održati se dva koncerta. Najpre od 20.30 do 22 časa nastupit će poznata subotička grupa Perpetuum Mobile, a potom od 22 do 24 časa Lexington Band, jedan od trenutno najpopularnijih i najpoznatijih muzičkih bendova u ovom regionu. U subotu 3. septembra u parku Rajna Ferenca od 21 do 23 časa nastupit će mladi subotički bendovi, a od 23 časa u ulici Matije Korvina bit će organizovan Orange Party. Trudili smo se da angažovanjem ovih izvođača na pravi način zadovoljimo ukus svih subotičana. Obeležavanjem Dana grada organizovane takođe i na način da se našim sugrađanima omogući prisustvo koncertima koji se održati četvrtak i petak večer, pa kao i u ranijem periodu za sve sugrađane koji žive u prigradskim naseljima 1. i 2. septembra uveče bit će obezbeđen besplatan prevoz do grada kao i njihov povratak. Na kraju bih dodao još da će 1. septembra od 12 do 13 časova na Maloj Bini postavljen u centru grada, dom u kojoj Gračanica održati pozorišnu predstavu školskoj zvonci. I da ću 2. septembra 11 časova u opštoj bolnici Subotica posjetiti bebe rođene Dan grada i njihovi majke omogućiti prigodne poklone. Grad Subotica će i ove godine tradicionalno obeležiti Dan grada Subotice. Potrudili smo se da našim dragim gostima i sugrađanima pružimo programe bogatog i raznolikog sadržaja. Dan grada Subotice se obeležava svake godine 1. septembra u znak sećanja na 1779. godinu, kada je Subotica dobila status slobodnog kraljevskog grada od carice Marije Terezije. Na Dan grada, povodom sećanja na ovaj svečani događaj od pre 237 godina, srdačno očekujemo goste iz zemlje i inostranstva, a podjednako i naše drage sugrađane. Povodom višednevne proslave trudili smo se da obezbedimo programe takvog sadržaja i karaktera da možemo udovoljiti i mlađoj i starijoj populaciji. Centralna proslava Dana grada Subotice počinje 1. septembra u 9.30. ispred svečanog ulaza gradske kuće. Nastup otvara Subotički duvački orkestar, a potom slijedi svečano podizanje zastave grada Subotice sa strane gospodina gradonačelnika i moje male gosti. Nakon toga u 10 časova u velikoj vezinci gradske kuće održat će se svečana sednica Skupštine grada. Na ovu svečanu skupštinu pozvani su gospodin Igor Mirović, predsjednik vlade autonomne pokrajine Vojvodine, gospodin Ištvan Pastor, predsjednik Skupštine autonomne pokrajine
pokrajine Vojvodine, gradski političari, odbornici, subotičke skupštine, republički, odnosno pokrajinski poslanici i funkcioneri Subotice. Delegacije partnerskih gradova, konzulati Mađarske i Republike Hrvatske, predstavnici nacionalnih veća, dosadašnji gradonačelnici, predstavnici historijskih i verskih zajednica u Subotici. Pozvani su i predstavnici obratimljenih i partnerskih gradova Blic, Otor, Banja Luka, Bjelopolje, Osijek, Brest, Berlin, Opelnik, Sandviken, Vesprem, Olmovac, Pečulj, Murahov, Bačama, Štompa, Šerebijaš, Segedin, Dunajska Streda, Sikej, Gorhej, Erd, Kiškunovac, Šauksin, Gračanica, kao i susjedne opštine, Šoka, Kanjiža, Sombor, Senta, Bačka, Topola, Mali, Ljoš, Apatin, Novi Sad, Novi Kneževac i Bečej. Svečanu sjednicu će ulepšati svojim nastupom gospodin Oliver Njego, operski pevač iz Beograda, i Judita Baračka i operska solistkinja iz Mađarske. Njen nastup je poklon bratskog grada Segedina. Na kraju bih podsjetio da se na svečanoj sjednici Skupštine grada 1. septembra uručuju i diploma i plaketa zvanja počasni građani i diploma i plaketa priznanja prvoupe. Kao što je već izneo gospodin gradonačelnik, bit će i na maloj i na velikoj bini u centru grada organizovano puno predstava i koncerata. Ja bi ovom prilikom istakao samo dešavanja na velikoj bini 1. i 2. septembra. Naime, 1. septembra u 20.30 do 22 časova bit će održan koncert Vojvodjanskog kamernog orkestra. Orkestrom će dirigovati maestro Kala Vlaško. Od 22. do 23. od 22. do 23. časova nastupit će operetsko pozorište iz Budimpešte. Pevat će nam jedna od najpopularnijih operetskih pevačica u Mađarskoj i šire, gospodina Marika Osvald i poznati glumac gospodin Andraš Paragopogi. Od 23. do 24. sata bit će održan koncert akustične gitare, izvođač će biti gospodin Arna Pejlin, a opevač Anton Tori Budimpešte. A 2. septembra od 20.30 do 22. nastupit će Perpetuum Mobile, Ren, a od 22. do 24. grupa Lexington. Čestitam svim građanima Subotice Dan grada i pozivam ih da u što većem broju i što dostojanstvenije postavimo dan naše zajednice Subotice. Što se tiče Vojvodinskog kamernog orkestra, on će za Dan grada doći malo širem sastavu. S obzirom da naš orkestar broji 25 ljudi, što sviramo na trgu, dobit ćemo povećanje, bit će nas 40, to će praktično biti mali simfonijski orkestar. Probali smo tako i koridovali da bude za široke mase, naravno, pošto sad ne sviramo u sali, na repertoaru će biti, naravno, popularna klasična muzika, tako i muzika iz filmova u posebnom aranžmanu koji se još u Subotici nije izvodio. Ono što želim da naglasim, kao što ste čuli od gradonačelnika i predsjednika skupštine, mi smo ovaj koncert poklonili naprosto građanima i gradu, koncert koji košta milijardu dinara, mi dolazimo bez honorara, osjećamo naš narod, znajući da gradonačelnik i njegov tim uložili posljednji apel da ovom gradu bude bolje, ovo je nekako naš poklon, želim da svi uživaju dobro dan grada. Zajedno sa nama. Ja bih sad voljno da se zahvalim i svojim prijateljima koji su prihvatili da dođu bez honorara. Naravno i našem sugrađaninu koji ste čuli da jedan paška čava isto diriguje bez honorara i to će biti onako jedna zajednička priča od srca da našim građanima ulepšimo tih sati i vremena koje ćemo mi njima da izložimo što u dana. Hvala gospodinu Nikoliću, ministre, gospodin Jokanović. Dobar dan. U okviru programa obilježavanja Dana grada Subotice održat će se i 7. sajam Ukusi tradicije, na kojem će učestvovati više od 40 proizvođača domaće hrane, vina i rakije. Rukotvorina proizvoda starih zanata i suvenira. Naše građane u toku trajanja ove manifestacije očekuje bogata gastronomska ponuda hrane i pića. U okviru proslave Dana grada održat će se po 23. put turnir, fudbalski turnir Stevan Ćelilutić. Imaćemo priliku da ugostimo 6 reprezentacija, reprezentacije Amerike, Francuske, Ukrajine, Mađarske, Izraela i naravno Srbije.
Svi znamo da je to turnir koji u godinama koji su iza nas iznjedrio veliki broj naših reprezentativaca, poput Stankovića, Kežmana, Koromana i mnogi drugi. Prošle godine je upravo reprezentacija koja je bila učesnik tog turnira osvojila i titul svjetskog prvaka na Novom Zelandu, tako da su to sve neki rezultati koji na najbolji mogući način preporučuju prisustvo naših sugrađana i ljubitelja sporta da posete taj turnir. S druge strane, želim da napomenem da ćemo u okviru proslave Dana grada iskoristiti priliku da se na još jedan lep način odužimo našim olimpijcima. Dakle, u periodu između 1. i 5. septembra biće postavljene dve nove table na olimpijsku česmu, naravno sa lepim povodom, s imenima Nikole Kalinića i Davora Štefaneka. U svakom slučaju, dakle, taj sportski aspekt će biti upotpunjen na najljepši mogući način. Ja koristim ovu priliku da se još jednom iskreno zahvalim svim našim sugrađanima koji su uzeli učešće u proslavi i bili zajedno sa nama u subotu da podrže i da se udružimo našem Davoru i mislim da smo svi zajedno poslali jednu lijepu sliku još jednom iz našeg grada. Također da napomenem da će i obrazovni i kulturni institucije uzeti učešće u proslavi Dana grada i da ćemo na maloj mini po prvi put ove godine imati priliku i daćemo šansu najtalentovanijim i nagrađivanim učenicima osnovnih i srednjih škola da dokažu i pokažu sve ono zbog čega su i nagrađivani.